Iako su demokrate već najavile da će podržati budžet koji je predložila vlada, očekuju i da će njihovi predlozi zakona naići na podršku vlade. To se prije svega odnosi i na naknade majkama sa troje i više djece i pravo na dječji dodatak svoj djeci do 18. godine. Evo, ne nastupamo ucjenjivački, ne uslovljavamo, kažem vam, podržat ćemo budžet. Ali očekujemo da ovu našu podršku budžetu prati negdje i podrška vlade zakonskim projektima koje smo predložili, jer smo ih predložili na fonu prethodno njihovih javnih istupa u ovoj skupštini koji su nam dali uporište da ima sredstava. Očekuje da će ove, ali i druge zakone koji se odnose na poboljšanje životnog standarda građana, poput povećanja minimalne zarade, podržati i ostale partije vlasti. Ipak ističe da nije u potpunosti zadovoljan kako je tekao proces izrade budžeta zbog šumova u komunikaciji između parlamentarne većine i vlade. Žao mi je što nije bila malo bolja i dinamičnija komunikacija. Vjerujem onda da bi nivo razumijevanja bio veći i da ne bi bilo potrebe za određenim nesuglasicama koji su bili između dijelova parlamentarne većine i vlade povodom tih pitanja. Na pitanje šta očekuje da bi moglo da se desi 10. decembra do kada je DF dao posljednji rok za dogovor većine o formiranju nove vlade, Bečić ovako odgovara. Ja mislim da je i poruka građana na izborima koji su bili sinoć potpuno jasna. Da treba da nastavimo zajedno, da treba da nađemo rješenje i da treba da ustabilimo političku situaciju. Ako, ne daj Bože, neko smatra da treba da prekraja izbornu volju građana, to nije put u stabilizaciju, to je put u destabilizaciju Crne Gore, da je svima jasno da treba da nađemo model, a model se može naći. U međuvremenu, jedan od lidera DF-a, Nebojša Medojević, poručuje da će, ako URA ne podrži predlog fronta da se pravi nova vlada, nakon 10. decembra DF od parlamentarne većine tražiti da krenu u dogovor oko organizovanja vanrednih parlamentarnih izbora. Medojević je beogradskim novostima kazao da je status quo neodrživ i da DF neće dopustiti da URA i Demohrišćanska stranka koriste poziciju u vladi i moć koju im daje vlast i da prave političke kampanje, a da ih DF podržava u parlamentu.